Najznačajniji investicioni poduhvat grada u 2016. godini je kompletno infrastrukturno opremanje nove radne zone Sever 4 na potezu od zaleđa rafinerije Novi Sad do autoputa Beograd-Subotica. Ja bih se ipak podsjetio do najvećih investitora koji dolaze u grad Novi Sad, to su dve kompanije, američke Lear i Delphi, koje će zaposliti 5.000 novosađana i zahvaljujući vladi Republike Srbije i premijeru Aleksandru Vučiću, grad Novi Sad je dobio na najatraktivnije zemljište za izgradnju radne zone. Znači, grad Novi Sad formira novu radnu zonu Sever 4 sa opremanjem radne zone kompletno infrastrukturno, izgradnjom saobraćajnice, povezivanjem na autoput, izgradnjom hale u kojoj će biti smeštena jedna od ovih dve kompanije, odnosno kompanija Lear, a obzirom na one oblasti, one delatnosti kojom se bave te dve kompanije, to je autoindustrija, u nekim mogućnostima one zapošljavaju do 3 puta više zaposlenih. Kada je reč o izgradnji vodovodne i kanalizacione mreže u Bockama, Stojković kaže da će radovi biti nastavljeni. Do sada je izrađena planska dokumentacija koja uopšte nije postojala, a početkom godine počeli su i radovi na izgradnji cevovoda. Ono što se aktivno radilo u Bockama jeste prvo da smo pristupili izradi planske dokumentacije koje uopšte nije ni postojala. Nisu postojali nikakvi uslovi da se na bilo koji način krene u izgradnju vodovoda i kanalizacionog mreža. Kada su se ti uslovi stekli, početkom ove godine krenulo se u izgradnju potisnog cevovoda sa potisnom pumpom, odnosno jer taj sistem koji je predviđa gravitacioni sistem upravo odvodljenja otpadnih voda i ovo je preduslov da bi se ušlo u izgradnju vodovodne kanalizacione mreže u samom naselju Bocke. Nećemo se zadržati samo na tome u ovoj godini, predvideli smo određena sredstva u budžetu grada kako bi se nastavili ti radovi ukoliko ova dinamika kako je predviđena bude završena u tokom polovine, odnosno krajem ove godine. Stojković podsjeća da su završeni radovi na prečistačima otpadnih voda u Kovilju, Rumenki, Stepanovićevu, kao i to da je u tim mestima u toku priključivanje domaćinstava na kanalizacionu mrežu.